Dobar večer, poštovani gledatelji. Nakon tjedan dana opet smo zajedno u emisiji Dečko, Dama i Ana. Ja sam Ana Brbora-Hum, a ovo moji gosti. S nama je večeras naš poznati skladatelj zabavne glazbe, jedan od najznačajnijih aranžera i glazbeni producent, Nikša Bratoš. Na pitanja o njenom prvom romanu, Nadohvat, i drugim temama, odgovore će nam dati mlada književnica Ena Katarina Haller. Evo, uz ovu generalnu najavu emisije, ususret mom prvom gostu, vode nas taktovi pjesme Činim pravu stvar u izvedbi Džibonija. Možda i dogodi se čudo, i onda uspijem prešutjeti teške riječi i sve glumo. Sve što ljudi gore, kad se više ne vole, možda se jednom rodi nada. I onda uspijem ti priznati, da si najbolja do sada. Da s tobom nijedna ne može se mjeriti, nema pravila. Nema pameti, kad nastupi tišina, mi smo dvoje ljudi, što se ne mogu razumjeti, i činim pravu stvar, ne spominjem te ja. Evo, kao što sam najavila na početku emisije, sada srdačno pozdravljam Nikšu Bratoša. Nikša, dobra večer i hvala vam što ste došli. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, za ovu pjesmu kratko ću reći Činim pravu stvar, napisali ste aranžman, ali dodala bi ovoj pjesmi da i vi već tako dugo, puno godina, činite pravu stvar u svijetu glazbe. Ja se iskreno nadam, kao što bi moj stari rekao, pazi da negdje ne osramotiš familiju. Na taj način jednostavno pokušavam postupati cijelo vrijeme. Generalno, kad radite taj posao u glazbi, glazbeni producent pogotovo, to su neke stvari koje ostaju, pa se nije lako kasnije odreći nečega ako nisi napravio dobro, onda paziš da napraviš što je moguće bolje, makar jer ostaje neko svjedočanstvo. Spominjete svoga oca, pa na početku razgovora ipak bih rekla da to vaše i životno i glazbeno putovanje kreće od Travnika, gdje ste rođeni, preko Sarajeva do Zagreba, gdje mislim ovdje nešto malo više od 30 godina živite. Od 89. dakle, evo već 32 godine, veći dio svog života sam u Zagrebu. A prapočeci mog putovanja su u Konavlima, odakle su mi i tata i mama. Tako da ono, ta neka, ajde recimo, kako bi to ljudi rekli, utjecaj s raznih strana. Od onoga što se u glazbi slušalo u Konavlima, preko onoga što se moglo čuti na radio Sarajevu, pa na koncu do ovoga što se radilo u Zagrebu. Malo je šareno, ali jedino šareno vrijedi. Ali negdje tamo u srednjoj školi mislim da svirali ste i svirate još uvijek naravno nekoliko instrumenata, bili ste člani nekoliko bendova, ali ste u Sarajevu diplomirali na fakultetu, elektrotehničkom fakultetu. Budući da znam da vam je matematika i fizika išla dobro, onda je bio prirodan taj put, prirodna odluka da upišete taj fakultet. Meni su u glavi bile par opcija, između ostalog, najdraža opcija mi je bila glazbena akademija, ali je moj pokojni stari rekao, moraš ti završiti neki pošten fakultet, pa sam ja na koncu imao samo dvije verzije, jedna je bila fizika, druga verzija bila ova elektrotehnika, što je tad bilo relativno novo, to me baš zanimalo, tako da sam to onako otišao, s guštom završio taj fakultet, radio čak jednu godinu u Energoinvestu, ali onda glazbu prevagnula i otišao sam na ovu stranu. Ali ja vjerujem da zapravo danas u ovoj glazbenoj produkciji vaše znanje inženjera elektrotehnike sigurno ima prednost.
Pa ima, naime, generalno sve se okrenulo na neki način kompjuterima. U kojoj god djelatnosti da se bavite, nužno je poznavanje kompjutera, odnosno rada na računalu kao takvom, pa mi je tu već jedna mala komparativna prednost. Druga stvar je što smo mi na elektrotehnici dosta toga posvećivali i akustici, i zvuku, i nekim fizičkim procesima, pa mi je to, ajde recimo, pomoglo u razumijevanju ovih nekih stvari. A osim toga, kad ste glazbenik, ima nešto malo i u tom nekom matematičkom mozgu, kako se već stvari sklapaju po taktovima i sve ostalo. Tako da ne žalim za tim periodom kad sam studirao elektrotehniku. Da pače, drago mi je da to imam. Kada govorimo o vama kao skladatelju, aranžeru, glazbenom producentu, do sada sudjelovali ste, negdje sam pročitala, na albumima naših poznatih izvođača, ali na jako puno, na nekih 200 otprilike albuma naših izvođača poznatih, ne znam, tu spadaju Oliver Dragović, Jasna Zlokić, Monteno, Toše Proeski, čak i Ana Vidović, naša sjajna, i tako dalje. Evo, pa možda da mi ovako kratko kažete kako je bilo s takvim ljudima, s takvim imenima surađivati i možda usto još kakvo je to Nikša zanimanje, znamo što je skladatelj, znaju i naši gledatelji što je aranžer, kako je to zanimanje biti glazbeni producent? Glazbeni producent vam je, ljudima je to možda najjasnije. Ono što je na filmu redatelj, to je u glazbi producent. Na neki način redatelj zvuka ili ti glazbenog događanja, ono što slušamo tih 3-4 minute. Naime, na filmu redatelj nije onaj koji piše scenarij, tako kao što ovdje producent nije onaj koji piše glazbu niti tekst. Redatelj ne glumi, tako ovdje producent ne pjeva ili ne svira, ne mora nužno svirati. Potom ovamo u filmu postoje scenograf i kostimograf, to je ovamo recimo aranžer, ali je redatelj onaj koji sve, jedini koji je nužno prisutan u svakom trenutku snimanja. Dakle, bez obzira tko snima, koji kadar, šta, redatelj mora biti tu, njegova je zadnja da kaže ovo je dobar tek, sad smo to dobro snimili, ili hajmo još jednom, ili uopće mi ne valja, morat ćemo sutra ponoviti. Dakle, to je otprilike ovdje dužnost glazbenog producenta. Ona kreće, posao glazbenog producenta kreće izborom materijala. U momentu kad, dakle, imamo, znamo tko je pjevač, da li ta pjesma baš njemu idealno odgovara ili možda bolje da je pjeva neko drugi, a njemu treba druga. Dakle, odatle kreće, posao završava, dakle, rekao sam, kroz sve te neke faze snimanja i na koncu kad je taj neki finalni miks ili kako to već treba zvučati, onda producent daje neki svoj konačni sud, to je dobro ili ćemo morati još malo popravljati. I na neki način, ono što moram reći, taj posao producenta je samo evolutivni nastavak dirigenata. Nekad su to radili dirigenti kad su bile žive izvedbe, sad je to snimanje pa onda to obavlja producent. U svakom slučaju jedan relativno lijep, kako bi to rekao, posao koji vas, ja osobno svako jutro jedva čekam otići raditi taj svoj posao jer je kreativan jer se svaki put dešava nešto novo. Svako jutro krećemo, kako bi se to reklo, krećemo ljubav iz početka. A kako je raditi s ovim velikim, pa uvijek je, barem moje iskustvo tako govori, uvijek je bilo najlakše raditi s ovim velikim ili najvećim, zato što su oni sebe dokazali, nema tu potrebe više nekog međusobnog dokazivanja, nego samo se trudimo napraviti opet nešto dobro. Mi smo to davno definirali. Kad smo u studiju, tad više nitko od nas nije zvijezda. Jedina zvijezda je pjesma. Njoj se moramo posvetiti da ona bude najbolja. Jer ako je ona najbolja, onda je to najbolje imeni i tebi i svima nam. Neka imena sam spomenula s kim ste radili. Meni se čini da bi mi bilo lakše nabrojiti glazbenike s kim niste radili. Nekako mi se čini. Sada što je kod vas aktualno, Nikša, to je da dosta vremena zapravo provodite u studiju i to radite na pjesmama koje će biti na novim albumima Džibonija, Gorana Karana i dubrovačke grupe Silente. To je puno posla. Pretpostavljam. Pa, ljudi na koncu čuju neke tri, recimo 3-4 minute pjesme, a iza tih 3-4 minute pjesme je najčešće 70-80 sati rada. Da bi to na koncu bilo tako kako treba. Ljudi misle da je tehnologija je omogućila pa će to sad kompjuter. Ne, tehnologija je samo omogućila ogroman izbor, dakle od zvukova pa nadalje. Osim toga, tehnologija nam je omogućila jednu drugu stvar koju nismo imali prije 30 godina, a to je undo. Kad nešto zeznemo, možemo vratiti na staro. Dok smo još snimali na vrpce, kad bi prebrisao, bilo je gotovo. Ovog trenutka imamo, kažem, undo. Generalno gledano, to vam je jedan relativno dugotrajan posao koji zahtjeva i strpljenje, i energiju, i na koncu konca i neke neprospavane noći, ali kad imate dobar rezultat, kad na njega možete biti ponosni,
onda vam to sve skupa postane nevažno. Bitno je da smo napravili, iz ničega smo napravili nešto dobro. A što kažete, pjesma traje otprilike 3 minute, a koliko je tu sati rada? Da. Za ovaj razgovor, Nikša, vi ste mi odabrali 3 pjesme, ja sam vas to zamolila, počeli smo sa Džibonijem, Činim pravu stvar. Odabrali ste i najnoviju pjesmu naše velike Gabi Novak, Sanja jedini. To je autorska pjesma, dakle glazbu i tekst je napisao Fedor Bojić. Vi tu pratite sa još nekoliko glazbenika, ali na gitari. Ja sam tu samo gitarista i bila mi je čast. Uz jednu osobu poput Gabi, takvih zaista nema puno. Gabi je prije svega jedna prekrasna dama, s druge strane tako prekrasan vokal, odnosno prekrasan interpret. I pjesma koju je Fedor napisao, koja je zaista u kojoj se Gabi mogla naći, gdje je meni bilo i čast i veselje uzeti gitaru i biti samo prateći gitarista. To je bilo i divno iskustvo i lijepo smo se družili i mislim da je na koncu ispala jedna vrlo fina pjesma kojom je i Gabi zadovoljna. To je uvijek najbitnije rješenje, da oni koji pjesmu nose vjeruju u to što tog trenutka izgovaraju. Dobro. Pa evo, Nikša, poslušajmo zajedno Sanja jedini, Gabi Novak. Prozor ledi, a ja crtam prstima male, male note, ali je pjesma velika. Tihi koncert za nas dvoje, znam da čuješ zlato moje, da me gledaš, da me čuvaš s oblaka. Sanjaj, sanjaj, jedini, kao ja i kao ti. Neka svijet se noćas zagrli. Nek se vole, vole svi, tuga da ne postoji. Inače, u ovom vašem profesionalnom putu do sada i bit će tako i buduće, pisali ste glazbu za filmove, za kazališne predstave, TV serije i naravno za svoj rad je dobili mnoge nagrade, ali ja bih sada malo izdvojila nagradu Porin, koju ste dobili u kategorijama aranžmana, produkcije zabavne i klasične glazbe, u kategoriji albuma godine, ali spominjem Porin iz jednog razloga, jeste ih do sada dobili 38. E sad mene to zanima, gdje vi to držite, gdje vi to čuvate? Jer taj Porin nije baš onako, to je nagrada, nije baš mala. Čak i relativno teška. Fizičkom smislu. Sad kad su ovo krenuli neki potresi u Zagrebu i okolici, jedan dio toga što je stajao na nekim salažama sam samo spustio dolje, jer ako bude, bit će svega. Naime, kad ste u ovoj funkciji u kojoj jesam ja, onda je zaista moguće da tijekom jedne godine dobijete više u jednoj, dakle, toj godini Porina, dobijete više nagrada za razliku od nekih drugih. Recimo, ako ste solo izvođač i imate album, onda možete dobiti eventualno za album i za pjesmu, gotovo. A ja mogu raditi s više izvođača, mogu raditi između ostalog i to sve što radim, i aranžmane i produkciju i jednim dijelom tonske snimke, tako da zaista mi je, recimo, u boljem sam položaju jer mogu nekad čak i za jedan album osvojiti više Porina, jer u više kategorija se mogu natjecati, tako da ne bih ja tu brojku pretjerano isticao. Ok, uvijek nam je drago kad ljudi koji su iz struke, koji se u to razumiju, cijene nečiji rad, odnosno meni je drago kad bi cijenili naravno moj rad. Ono što je bitno, to je da koliko god Porina dobio, uvijek je drago, uvijek ću se rado natjecati za još jednog, ne zbog natjecanja, nego zato što želim napraviti nešto što će ljudi cijeniti. I tako mislim da većina kolega slično rezonira. A inače, Porini su, jedan dio je kod mene doma, jedan dio je u studiju, jedan dio je kod mojih dragih frendova koji su znači, samo... raspodijelili ste ih na nekoliko strana. Dakle, ja sam iz malog grada, odrastao sam u malom gradu. Kada rastete u malom gradu, onda imate ta neka prijateljstva koji ostaju možda malo duže, jer jednostavno se niste mogli mimoići. Tako da ja od svog prvog osnovne sam friend sa nekih 4-5 ljudi stalno, dakle, bez obzira što ovog trenutka živimo, jedan živi u Sarajevu, jedan u Beogradu, jedan živi u Minhenu, ali smo svejedno svake godine zajedno na ljetovanju, zajedno na skijanju, tako da su neki Porini kod njih. Jer
za ovo što se meni kasnije izdešavalo u glazbi, jednim dijelom je i njihova zasluga kako smo se međusobno u tim nekim dječačkim periodima nosili, gurali, pomagali jedni druge, a znam i osobno i da su oni svaku od tih dodjela pratili i čestitali odmah. Tako dobro, da. Bit će porina i u buduće, dakle već morate pomalo razmišljati gdje ćete već, staviti. Kako bi rekao pokojni Arsen, već nam lagano ide odjavna špica, pa treba zbrajati rezultat. Inače, Nikša, sada očekujete i nastavak snimanja, to je serijal televizijske emisije A strana. Tu ste glazbeni producent. Međutim, zašto kažem očekujete? Jer je zbog ove pandemije bilo zastalo snimanje. Vjerujem da imate neku informaciju kada bi se to opet moglo nastaviti. Nažalost, teško je imati informaciju kada bi se moglo nastaviti. Nadamo se da će to biti čim prije. Naime, mi smo imali pripremljenih već još dvije emisije koje nismo uspjeli snimiti i još neke tri koje su onako solidno razrađene, ali nisu recimo baš spremljene za snimanje. Nažalost, kažem, uvjeti su takvi da u studiju ne može biti ograničenje za broj ljudi postoji, jer ne može biti ono koliko je nama potrebno. Čak ne može, kad stavite predviđeni broj ljudi u studiju, to pokrije samo kameramanima i tehničarima prije nego što krene bend. A ključna, recimo to tako, prednost A strane je što se sve odvijalo pred publikom live i ta neka međusobna interakcija benda, pjevača, publike, ta neka dobra vibra koja se stvarila, koja se vidjela na koncu na ekranu, zaista je jako bitna, tako da bi nam najdraže bilo da mjere budu takve da može prisustvovati publika tim snimanjima, jer jedino tad je to zaista to. Nadamo se da će to biti uskoro. Jutro sam bio na nekom sastanku gdje znamo, dakle, dvije emisije su full spremne, sve raspisano, bend spreman, sve okej, samo moraju se steći uvjeti da dobijemo dozvolu da može ući malo veći broj ljudi u studio. Da to može. Dobro, znači publika koja gleda tu emisiju može se nadati ipak da će se nastaviti sa snimanjem, sa emitiranjem, da, čim da. Ova korona, ova pandemija ode. Bukvalno samo to čekamo i nekako se nadamo da bismo mogli barem još dvije ili možda čak četiri emisije snimiti do ljeta. Vi ste inače predsjednik Hrvatske glazbene unije. Sa te funkcije, koji su vaši zadaci, koji su vaše obaveze? Pa dakle, Hrvatska glazbena unija je nešto, recimo to najbliže bi bilo reći sindikat. Sindikat glazbenika, pri čemu je glazbenici imaju još dva neka svoja druga sindikata. Jedni su uglavnom jazz glazbenici, drugo su uglavnom glazbenici klasične glazbe. A ovaj HGU i Hrvatska glazbena unija, to su vam uglavnom glazbenici koji se bave popularnom glazbom, da li je zabavna, narodna, rock, što god. Mi vam imamo trenutno 5200 članova. Kao i svaki drugi sindikat, na neki način se borimo za prava svojih članova. U nekim normalnim uvjetima to bi bilo da pokušavamo uz, recimo, sudjelovanje s nekim našim ministarstvom kulture, se nastojati za izboriti za neku bolju poziciju glazbenika kao takvog. Bez obzira da li je u pitanju porezni sustav, zakonska rješenja, sve kako bismo našim članovima omogućili djelovanje u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima Republike Hrvatske, a da bude sve najbolje što može. Sad kad je krenulo ovo, dakle kad je krenula pandemija prošle godine, većinu vremena provodimo u traženju načina za pomoći glazbenicima koji nažalost ne mogu raditi. Pretpostavljam, ne mogu biti siguran, ali pretpostavljam da smo jedini sindikat u Republici Hrvatskoj koji svojim članovima plaća, odnosno šalje neku potporu financijsku. Tokom prošle godine smo 3 mjeseca, ona prvog lockdowna, na neki način uspjeli naći recimo 3000 kuna mjesečne potpore našim članovima koji se zaista bave samo glazbom, koji jedino od toga žive, a ne mogu trenutno raditi, imaju dokazano da su im otkazani koncert i sve ostalo. Pa smo to nastavili raditi i kasnije sad imamo ponovo upitnik za članove. Dakle, u okviru HGU ljudi, osim tajnika, svi ostali su ljudi koji rade volonterski. Dakle, kompletno mi članovi predsjedništva radimo volonterski, pokušavamo naći nešto što možemo iz nekih fondova. Imamo solidnu pomoć Ministarstva kulture, to moram reći. Potom ovih izvođačkih udruga koje se bave kolektivnom zaštitom, gdje uspijemo naći neka sredstva da glazbenicima olakšamo, odnosno omogućimo preživljavanje tijekom ovog perioda.
Zbilja, to svi znamo da ova pandemija zaista je zapravo bila jedan udar na egzistenciju, tako mogu reći, i na ugostitelje, na glazbenike, ljude iz kulture, ali ovo je lijepo čuti što vi kažete da pokušavate, brinete za glazbenike da nešto zarade, ne. Barem dok je ovako sada stanje. Rekao sam da imamo 5200 članova, od toga nekih malo više od 1000 su oni koji se bave isključivo glazbom i ničim drugim. Dakle, to su ljudi koji jedino od toga žive. Njih smo uspjeli na neki način pomoći i dati im potporu, jer ima dosta glazbenika kojima je glazba drugo zanimanje. Ne znam, radi prije podne u firmi, a popodne ide svirat. Ok, i to su naši članovi, ali nekako ne osjećamo baš nužnu potrebu da i takvima pomogu. Ti imaš neki izvor prihoda, ok, ali ovi koji zaista ne mogu raditi to što rade, a samo od toga žive, njima smo uspjeli pomoći, to je super. Približavamo se pomalo kraju, još imamo jedno 3-3,5 minute do kraja našeg razgovora. Koliko vidim iz ovog razgovora, Nikša, zaista vozite na nekoliko kolosijeka, ali ja vjerujem da nađete ipak i vremena za svoju obitelj. Volite putovanja, znam, kino, kazalište, ali volite Istru. E, pa bi vas htjela tu pitati, kada vi malo, kada ove vaše obaveze splasnu, kada budete imali manje tih obaveza u vašem radu, da li će možda, to vas želim pitati, Istra jednog dana biti jedna vaša sigurna oaza mira, oaza zadovoljstva, odmora? Pa ja sam uvijek bio sklon tome da treba učiti od starijih kolega. Dakle, imam nekoliko svojih starijih kolega koji su se na koncu skrasili u Istri. Imate neke prednosti koje su od tamošnjeg nekog svjetonazora. Lijepa je Istra, to uopće prvo nema lijepa, razgovora. Prvo je lijepa, sjajna i klima i hrana. O lijepim gradovima i prirodi da ne govorim. Međutim, ima taj neki kozmopolitski duh koji definitivno prija. Ali ja se pitam, prije 2000 godina rimski car je bio gospodar svijeta. Gospodar tada poznatog svijeta generalno. Ako je njemu bilo dobro u Istri, zašto meni ne bi bilo dobro? Tako je. Evo, mi sada još malo završamo ovaj razgovor. Nikša, opet na kraju ćemo završiti kao što smo i počeli, pjesmom, dakako, opet po vašem izboru. Što predlažete? Jedna pjesma gdje sam opet sudjelovao kao, recimo to, uglavnom gitarista, odnosno recimo malo producent i savjetnik, ali uglavnom kao gitarista, to je bio jedan projekat koji je bio, imao humanitarnu svrhu u svrhu osvješćivanja problema ženskih bolesti, pogotovo rak grlića materice. Uglavnom, četiri žene iz četiri zemlje regije, dakle Nina Badrić, Maja Sar, Karolina Gočeva i Aleksandra Radović. Prekrasna ideja, prekrasne žene, prekrasni vokali, izuzetno lijepa pjesma koju je Maja Sar napisala, s kojom inače s njom i s njenim suprugom Maherom često surađujem, jer su generalno ljudi koji pišu dobru glazbu i koji su dobri ljudi. To mi je uvijek jako bitna stvar. Tako da smo i frendovi, bio sam pozvan, bili dao, kako bi se reklo, bili im dao ruke, pomogao oko toga, vrlo rado. I to mi je baš i drago sudjelovanje i draga pjesma i na koncu imala taj neki fini humanitarni efekt. Dakle, pjesma Moje život, moja pjesma. Hvala vam puno, Nikša, što ste bili s nama večeras. Želim vam puno uspjeha i u buduće, ali ipak da nađete vremena ovo što smo o Istri govorili. Ja se iskreno nadam da ću imati svoju vikendicu tamo kao što imao, mislim, da. Rimski car. A ja nama svima želim između ostalog zdravlje i da ovo što prije prođe da se vratimo nekom normalnom životu. Ne volim novo normalno, želim staro normalno. Upravo tako. Hvala vam puno. Hvala.
pratite emisiju Dečko, dama i Ana. Moja sljedeća gošća je mlada književnica Ena Katarina Haller. Ena, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala puno na pozivu. Evo, u ovom razgovoru govorit ćemo o vašem prvom romanu, pokazat ću ga, Nadohvat, o studiju arhitekture i naravno drugim temama. Vi ste iz Osijeka, ali već godinama sa stalnom adresom u Zagrebu. Pa možda za početak razgovora vi nam recite malo nešto o sebi, predstavite se našim gledateljima. Pa tako je, da. Rođena sam u Osijeku, tamo sam završila osnovnu i srednju školu. Sad već pa ima 7 godina, mislim, živim u Zagrebu. Osim što studiram arhitekturu, eto, bavim se i pisanjem i prije godinu i pol već je prošlo toliko, mi je izašla prva knjiga koja je zapravo temeljena na obiteljskoj priči. Onako, radnje se proteže od Banovine preko Zagreba pa na posljedku i do moje Slavonije. Razgovarat ćemo naravno o knjizi, o temi, ali spominjete, zadržala bi se još malo na tome, spominjete arhitekturu, studirate, međutim vi ste prije toga upisali politologiju. Međutim, odustali ste od toga i ipak ste odlučili da vaš fakultet, dakle nešto što ćete vi studirati, bude arhitektura. Zbog čega ste se odlučili na tu stranu, na taj fakultet? Pa zapravo sam ja nekako uvijek tu politologiju više doživjela kao neki odmak nego arhitekturu. A ono, sa 18 godina, mislim, koja je stvarno poslužena osoba i zna što želi. Znala sam tad da želim pisati. Uz to što su me uvijek zanimale i te neke vizualne umjetnosti, dugo sam mislila kao dijete još i početkom srednje škole da ću se baviti slikarstvom, možda povijest i umjetnosti. Više sam išla od uvijek na tu stranu i onda nekako kad se trebalo odlučiti, uplašila sam se. Htjela sam pisati, mislila sam da neću biti dovoljno dobra da se stvarno bavim umjetnosti. Upisala sam politologiju i shvatila da nije to za mene, iako sam imala prekrasne 2 godine na tom studiju. Upoznala sam neke prijatelje koji su mi danas jako bliski. Čitala sam stvari koje sigurno ne bi čitala da nisam bila na tom faksu. Ne bi se upoznala sa teorijom, sa određenom filozofijom. Tako da zahvalna sam nekako na tom periodu života. Mislim da sad ne bi ništa mijenjala. I onda sam se pripremala za arhitekturu, upisala i mislim da sam kao kompletnija osoba došla na taj studij nego što bi bila sa 18 godina. Evo, krenimo sada, Ena, u svijet pisanja. Evo, još ću jednom pokazati. Dakle, vi se zapravo bez nekog iskustva, da tako kažem, bez pedigreja, na jedan uspješan način ušli u našu književnost, debitirali sa ovim romanom Nadohvat. U izdanju nakladničke kuće VBZ. Pa odmah mi recite što simbolizira ovaj naslov. I već ste malo prije nešto počeli govoriti, ali možda malo sada više, na čemu se temelji ova priča, ova knjiga? Pa knjiga je nastajala od negdje moje 14. godine, odnosno ideja da napišem tu priču je krenula tada, pa kroz neko srednjoškolsko obrazovanje se formiralo to u roman, a radi se o priči temeljenoj na iskustvima moje bake za vrijeme Drugog svjetskog rata i poslije njega. Priča koju ona meni pričala u djetinjstvu, koju sam, eto, doživjela sebi jako bliskom i važnom, i htjela sam to zapisati. Kasnije sam shvatila koliko je to važna priča ne samo za obiteljsku i neku intimnu povijest, već koliko je važna i za hrvatsku povijest i koliko je zapravo univerzalna i koliko je takvih i djevojaka i ljudi koji su se našli u nekim situacijama, da li u tom ratu, da li u 100 drugih ratova. I eto, tako je nekako nastala knjiga, zapravo jako polako, jako onako intuitivno sam radila na njoj. Nisam znala tad hoću li to objaviti, hoću li uopće to dovršiti. Onda je to, kad sam već bila pri kraju, ih shvatila da je to neki ipak pošteni komad teksta
sam krenula u to da napravim nešto s njom i jako je lijepo sve skupa završilo, a naslov nije postojao zapravo jako dugo. Dugo sam je pisala onako, nisam razmišljala uopće o formi i o naslovu. I onda kad je trebalo prijaviti knjigu na potporu Ministarstva kulture sa izdavačkom kućom, trebali smo dati neki naslov, nisam imala ništa i tad sam rekla dajte stavite nadohvat, možete se promijeniti. A to je zapravo bio naslov jednog poglavlja u knjizi gdje glavna junakinja gleda kroz prozor brda nekakva, to je mislim, brda u Banovini, naslanja vrhovima prstiju crtava te obrise i tu mi je došlo nekako nadohvat i shvatila sam da se može primijeniti metaforički i stvarno na neki način na svaki dio, na svako poglavlje, da nosi tu jednu generalnu emociju tjeskobe i neke opće životne nemogućnosti. I zadovoljna sam, onako je malo eliptično, hermetično, knjiga je dosta opširna i slikovita, pa volim takve suprotnosti. Znači, knjiga se temelji na životnoj priči vaše bake, koja vam je, kad ste vi još bili djevojčica mala, puno toga pričala. E sada, ovo je sad slika, mogu li to tako reći, stvorena iz te vaše perspektive, stvorena iz vaših sjećanja? Pa djelomično da. Krenulo je s tim da sam imala te neke crtice kojih sam se sjećala, neke fragmente njenog života i onda sam zapravo krenula istraživati općenito o tom području, o događaju, dakle radi se o protjerivanju ljudi iz mjesta Zrin, pa o Blajburgu, pa generalno o razdoblju 40. godina u Hrvatskoj i zapravo krenulo je od tih fragmenata koje sam onda povezivala i nadopunjavala, ali naravno da je puno toga tu i fikcija. To su likovi koji su ipak likovi i kojima sam ja dala neke karakteristike koje te ljudi u stvarnosti možda, to jest vjerojatno, nemaju. I onda dosta je toga tu intimnog i ljudskog i priča je to zapravo u odnosima, o tome što ti događaj povijesni radi ljudima. Tako da krenulo je sa sjećanjima, ali onda je postalo djelomično neki istraživački rad, a djelomično ipak ovaj književni. Inače ste ovu knjigu posvetili svojoj majci, odali počast naravno baki Katarini. Poveznice su vam i baka i majka, ali ovo je jedna obiteljska priča, koliko shvaćam iz vašeg razgovora, ali i iz ove knjige. Međutim, sad ste spomenuli da je tu većinom fikcija. E sad malo mi objasnite kako je fikcija, a temelji se ipak sve na jednoj životnoj priči, na jednom životu vaše bake. Pa temelji se, da, ali nije dokumentarno djelo. Dakle, ja sam se poslužila njenim sjećanjima, poslužila sam se nekim okvirom njenog života, ali Katarina u knjizi je ipak lik koji ima sličnosti sa mojom bakom Katarinom, ali ima i neke osobine koje su tu jer sam ju ja takvom zamislila, isto i drugi likovi. I koliko god zapravo poznavali neke ljude, iako ne poznajem većinu likova jer su nažalost preminuli prije nego što sam ja počela pisati, ali koliko god poznavali nekoga, ne možemo nikad u potpunosti to znati, niti možemo u potpunosti istražiti neke povijesne činjenice. Mislim da u književnosti nije ni potrebno, da je bitno upravo to univerzalno i da su bitne emocije koje sam ja proživljavala, ali ih mogu proživljavati danas, 70 godina nakon, i koje će imati netko 70 godina nakon mene. Tako da, te stvari jesu fikcija. Držala sam se povijesnog okvira i činjenica, naravno, ali ove neke intimne stvari, po meni nije bitno da su točne, bitno je da djeluju na ljude. Inače, Ena, naš poznati književnik, kritičar, kolumnist Jurica Pavličić, jedan veliki prostor u novinama posvetio je upravo ovoj vašoj knjizi, ovom romanu. Rekla bih, napravio je i reklamu, jel' tako? Jer ono zbilja, ljudi čitaju što Jurica piše i te njegove riječi i rečenice imaju težinu. Međutim, hvali vas on što se tiče
tiče vašeg pisanja. Međutim, njegov ideološki osvrt glasi da je ovo desničarski konzervativni roman. Sad pitam vas da li je on u pravu. Svakako mi je napravio reklamu i na tome sam mu stvarno izuzetno zahvalna, jer činjenica je da je ta njegova kolumna čitana. Još se nekako dogodilo da je bio vikend izdanja i vikend prije Uskrsa. Svi smo bili u karanteni doma pa su valjda svi to pročitali. Ali da, mislim da koliko god sam zahvalna što si uopće dao truda, mislim to je 460 stranica neke nepoznate autorice, što si dao truda pročitati i napisati tekst, mislim da ga nije toliko dobro iščitao, jer iako mi hvali pisanje, donekle ima neke stvari stvarno krivo naveo, krivo je povezao. Naravno da knjiga nije desničarska, ne bih rekla da je konzervativna. Govori o razdoblju kada možemo reći da je ta sredina, da su ti ljudi bili za naše pojmove konzervativni i vjerojatno da. Ali mislim, pisci nisu svoji likovi i mislim da svako ko pažljivo i stvarno iščita i likove i knjigu, da je jasno da knjiga nije desničarska, nije zapravo ni na kojoj strani. Knjiga je o ljudima i knjiga je apsolutno antiratna. Kritika desnice, odnosno i ustaškog režima tada, pa i desnice kasnije 90-ih koja nije vratila konfisciranu imovinu za vrijeme prve, nego se morale dvije vlade desničarske promijeniti da bi se tim desničarima vratila imovina, što je meni apsurdno. Tako da postoji kritika na više razina i u tom smjeru. Pa tu mislim da Jurica nije odradio baš sasvim dobro kritičarski posao, ali u svakom slučaju zbog njega su neki drugi ljudi bolje pročitali knjigu, tako da hvala Jurici. Dobro, znači vi ne mislite da je recimo ideološki knjiga ovaj roman konzervativan, jel? Ali u svakom slučaju to je dirljiva tema, dirljiva priča koja otvara, ja bih rekla, rane, ali i nudi i utjehu. Za vas, sigurna sam, bio je ovo jedan izazov. Dakle, puno je tu vremena, morali ste puno toga pročitati, istražiti. Pa evo, koliko vam je trebalo, je li to su godine u pitanju ili koliko vam je baš vremena trebalo da krenete i da je završite? Pa, dakle, prvi zapis je nastao kad sam imala 14 godina i nekako sam onda krenula polako s istraživanjem, ali ne mogu ja reći da sam onako svaki dan žustro radila na tome. Bilo je razdoblja kad bi mjesecima ostavila to po strani, bilo je razdoblja kad bi ono danima, noćima čitala, prolazila kroz dokumente, kroz zbornike, kroz spise. Tako da završila sam knjigu počela sam sa 14, završila sa 21 godinom, tad smo prijavili na potporu. Pa recimo tih nekih 7 godina čisto pisanja i onda još je bilo tu prolaženja kroz tekst, korekture, lekture, dopisivanja, onako nekog peglanja. Pa ja bih rekla 8 godina sve ukupno, ali teško mi je reći da je to 8 godina kontinuiranog rada, jer nije. I nisam se forsirala, osim što, mislim, bila sam dijete i nisam razmišljala na taj način, ja sad pišem knjigu. Ali nekako kroz tih 8 godina ta priča je bila sa mnom, tražila sam ju. U svemu što sam čitala, u svemu što sam gledala, kad ste usmjereni na neku temu, naravno da percipirate te stvari. Tako da upijala sam sve što je moglo na bilo koji način doprinijeti knjizi, recimo. Ali dobro je odjeknula za sada i kod čitatelja i kod kritičara. Čak se našla na listi najprodavanijih knjiga te godine kada je knjiga objavljena i ušli ste također u finale književne nagrade te portala za najbolji roman godine. Ko je tu još bio u konkurenciji? Pa da, nagrada te portala mi je bila zapravo prvo neko veliko iznenađenje, jer pratim recimo unazad par godina nagradu i autore i nije nešto što bi smjestila sebe, bar ne ovako s 24 godine. U finalu smo bili Mihajla Gašpar, Nataša Govedić, Bojan Žižović, Damir Karakaš koji je dobio nagradu i ja. I to je stvarno onako laskavo je naći se u takvom društvu. Ali ne samo to, nego ste još i najmlađa dobitnica prestižne nagrade Ksaver Šandor-Đalski i to sve govori
da tako kažem, i potvrđuje taj vaš talent što se tiče pisanja. Da, i nije nešto što se u pravilu događa mladim autorima i time jesam, i dalje sam zatečena, i dalje nekako mi je nestvarno. Ali da, krenulo je sa finalom te portala, što je ogromna stvar. Mislim, kad sam ušla u polufinale, bilo mi je ok, to je to, to je lijepa stvar i ne idem dalje. I čak sam uspjela onako nabrojati neke knjige koje sam ja smatrala da bi mogle proći prije moje, ali... Da, onda se dogodilo finale i onda sam saznala za nagradu Đalski i prekrasan je osjećaj i naravno da je ogromni poticaj i to je baš onako potvrda da radite nešto dobro i da trebam to raditi i dalje. Tako da jako cijenim te stvari i cijenim zapravo činjenicu da moram priznati da jesam ugodno iznenađena time da komisije, žiri kod nas ipak prepoznaju mlade autore. Nekako sam uvijek imala sliku u sceni da se radi o nekom zatvorenom sustavu i da dok se ne etablirate do neke mjere ne možete doći do takvih stvari. Sad su me lijepo razuvjerili i eto, hvala im na tome. Evo, baš sam vas to htjela pitati. Sad ste vi sa ovim romanom, dakle, ušli u taj naš svijet književnosti, pa imate već neku sliku. Kako je vaše mišljenje o našoj književnosti danas? Pa imam zapravo dosta pozitivnu sliku u vidu toga da mislim da imamo sjajnih autora i autorica. Imala sam stvarno prekrasne iskustva sa dijelom kolega koji su mi jako lijepo pristupili kad sam se nekako pojavila. Tako da, osim što imamo sjajne autore, imamo i sjajne ljude na sceni. Ono što je činjenica je da, o tome se uvijek priča da Hrvati malo čitaju. Ne bih rekla da toliko malo čitaju, ali recimo više je možda problem zastupljenosti književnosti, kulture generalno u nekim popularnim medijima i činjenica da puno ljudi koji nisu u književnom svijetu ne znaju za dobar dio autora i dijela jer nemaju taj impuls da sami istražuju, što je isto u redu. A s druge strane, ne govori se o tome toliko. Ako ne idete ciljano istraživati, ciljano čitati kritike kojih je isto malo, i to je isto jedan od problema na kojemu se radi i pojavljaju se i portali i autori koji pišu stvarno dobre kritike, ali dalje ta kritika je slabije zastupljena i uglavnom ju čitaju i dalje književnici. Pa. Naravno, pratite sve što se događa na sceni naše književnosti, ali vi imate tek 25 godina. Dakle, ušli ste u taj svijet. Koliko ćete se zadržati, da li ćete se zadržati, naravno da će to vrijeme pokazati. Na vama je samo da radite, da pišete, je li ništa drugo? Da, vidjet ćemo. Ali želite, naravno, ja vjerujem, ostati u tom svijetu. Međutim, za sebe, znate ovako reći da se još uvijek ne smatrate, recimo, ozbiljnom književnicom. Je li tako? Pa teško mi se poistovjetiti dalje s tim obzirom da i dalje mi je nova. Knjiga je stara godinu dana, malo više od toga. Tako da treba mi još da sama se saživim sa sobom u tom svjetlu. Polako mislim da nam dolazim, ali da, htjela bih pisati, to mi je jedino bitno. A sad kako će to biti primljeno i šta će se događati, vidjet ćemo, ima dobro, vremena. Kad diplomirate arhitekturu, kako onda ćemo spojiti to, arhitekturu i književnost? Pa ne znam, iskreno vidjet ćemo, mislim, od književnosti naravno da neću živjeti, to je svima jasno. Nije ni u arhitekturi nešto puno sretnija situacija, ali mislim da je ipak malo lakše. A sad, na koji način ću se baviti jednom i drugom strukom, ne znam, ali na neki način bi implementirala i dalje, i dan danas zapravo implementiram književnost u svoje viđenje arhitekture i obratno i mislim da je to neodvojivo. Ili ću nekako to spojiti ili ću raditi u uredu pa po noći pisati, ali bit će tu svakako. Da. U jednom trenutku ste upisali i tečaj kreativnog pisanja kod našeg poznatog književnika Zorana Ferića. Vjerujem da vam je i to pomoglo, i to iskustvo, to znanje. Da, zapravo na drugoj godini studija politologije, kad sam tako bila negdje između toga što želim, čim bi se bavila, znala sam da želim pisati. Upisala sam, nije to možda tečaj najspretnija riječ, radionica je.
I to je bila radionica kratke priče koju nikad nisam prije pisala, nikad nisam radila na kratkim pričama, pa sam htjela probati jer nekako lakše je u toj formi se negdje progurati kao mladi autor. Pa pomoglo mi je u vidu toga da sam prvi put razgovarala o svom tekstu sa drugim ljudima koji isto pišu jer žele pisati. Htjela sam vidjeti gdje se ja nalazim, da li sam ja bolja ili lošija od drugih ljudi koji isto nemaju iskustva. Pomoglo mi je svakako i što sam ostvarila lijepo prijateljstvo sa Zoranom Ferićem, koji me uputio kasnije i kad sam objavila knjigu i prije objavljivanja na neke stvari koje su mi bile bitne. Tako da, stvarno lijepo iskustvo i preporučila bi svima koji se žele baviti pisanjem. Ja sam isto bila skeptična, onako, ne možete niko naučiti pisati. Ne možete niko naučiti pisati, naravno, ali možeš čuti što ljudi misle o tvom tekstu, kako tvoj tekst djeluje na druge ljude. Saznala sam za neke autore knjige za koje nisam znala prije toga, što naravno da te obogaćuje kao pisca. Tako da, mislim da su radionice lijepa stvar i jako mi je drago da sam se tada odlučila na to. I naravno, kada govorimo o vašem pisanju, u jednom trenutku ćete se dakako odvojiti od romana Nadohvat, od ove priče, ove teme, da biste se posvetili nekoj drugoj, drugim likovima, novim likovima. Evo, imate li već sada neku ideju, imate li nešto u planu? Pa jako će mi biti teško odvojiti se taj proces unazad tih godinu, godinu i pol. Za sad nemam ideju u smislu da radim na nekom projektu novom, da ponovno istražujem, što će vjerojatno biti neki moj put, jednom sigurno. A trenutno pišem neke možda intimnije stvari u smislu više se nekako bavim stvarima koje zapažam kod sebe ili u neposrednoj okolini, pa to zapišem. Pa se na taj način trudim nekako vratiti se književnosti, obzirom da stvarno nisam dugo pisala nakon objavljivanja knjige. Tako da ne bih mogla reći da konkretno radim na nečemu, pišem, pa da li će nešto ispast od toga, da li ću to implementirati u neki drugi tekst, kad krenem raditi na njemu, vidjet ćemo. Ali dobro, to što sada zapisujete, da li ovog trenutka znate hoće li se to pretopiti opet u neku priču ili možda neće? Pa trenutno ne znam. To su nekako više crtice do kratke priče. Pa postoji mogućnost da ću možda stvarno sklopiti knjigu kratkih priča, što nisam ikad mislila da hoću. I zapravo sam nakon radionice bila uvjerena da jako loše pišem kratke priče, jer su svi drugi bili meni puno bolje od mene. Ali eto, vremena se mijenjaju, tako da postoji mogućnost da stvarno napišem neku zbirku kratkih priča, a postoji mogućnost da te kratke priče postanu podloga za neke likove u nekom romanu ili da iz njih izvučem neka opažanja koja ću iskoristiti za neki roman. Ali eto, neću ništa tvrditi. Opet bih htjela ići ovako neforsirano i iskreno u to, pa očito da mi jer dobro uspjeva. Mislim, dobro je krenulo, zato vas ja pitam. Da, je, ali baš, zato nekako ja ne volim neku hiperprodukciju. I više volim i kod drugih autora kada postoji neki odmak, kada te priče imaju prostora za sazrijeti i za zauzeti svoje mjesto i u autorovom životu, pa onda i u javnom životu i među čitateljima, pa onako kad bude vrijeme za pravu priču, kad osjetim da sam spremna baviti se njom i da je ona dovoljno zrela, onda ću se dati u objavljivanje. Eto, za sad radim na sebi i na svom pisanju. Ali u svakom slučaju preostaje vam da slijedite svoj put u taj svijet književnosti. Pa tako je, da. A meni preostaje, Ena, da vam se zahvalim što ste bili s nama večeras. Hvala vam putno na razgovoru, na gostovanju. I evo, još jednom da kažem, dobro ste krenuli sa ovim romanom. Mladi ste još tek 25 godina imate. Bit će još novih tema, novih knjiga. Hvala puno vama na razgovoru. Hvala i vama još jednom. I evo nas na kraju emisije, poštovani gledatelji. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme, na istom mjestu. Do tada, srdačan pozdrav.